Studentski indeks o trošku države ove godine dobit će 21.572 brucoša, čime će broj studenata koje država finansira biti povećan na 36.233 studenata. Broj akademaca koji će do indeksa doći bez dinara u odnosu na prošlu godinu veći je za nešto više od 3%, a država će finansirati i master studije za 5.040 studenata. Činjenica je da se broj đaka svake godine smanjuje, pa će indeksa biti dovoljno. Brucoši koji ne prebace crvenu liniju budžeta plaćat će nepromenjene iznose školarina. Iako je 6 fakulteta Univerziteta u Beogradu zatražilo od vlade povećanje školarine, odgovor Ministarstva prosvete bio je da poskupljenja znanja nema. Na Beogradskom univerzitetu će kao i prošle godine biti najskuplje na Arhitektonskom fakultetu 240.000 dinara po godini, dok će najpovoljnije studiranje biti na Rudarsko-geološkom gde 2 semestra koštaju 45.000 dinara. Pokrajinska vlada predložila je finansiranje 4.975 brucoša i još 2.892 studenta na master i doktorskim studijama Univerziteta u Novom Sadu. Na svim fakultetima u Novom Sadu školarine su jednake prošlogodišnjim, osim na ekonomskom koji je snizio cene. Na Fakultetu tehničkih nauka godina će samofinansirajuće studente koštati od 90 do 100.000 dinara. Najjeftinije će biti studiranje na Pedagoškom i Učiteljskom fakultetu na mađarskom jeziku. Prvi junski upisni rok počeo je 20. juna za Beogradski univerzitet i prijavljivanje kandidata traje do 22. 27. juna počinje prijavljivanje kandidata na svim ostalim univerzitetima i traje do 29. juna. Od 25. do 27. juna polažu se prijemni ispiti na fakultetima Beogradskog univerziteta, a od 2. do 4. jula na ostalim univerzitetima. Upis na fakultete počinje 4. jula na Beogradski univerzitet i traje do 10. odnosno 18. jula na ostalim univerzitetima.